U okviru obilježavanja Dana planete Zemlje, Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma i u saradnji sa nevladinom organizacijom Centra za proučavanje ptica organizovalo posjetu zaštićenom području Parka prirode Ulcinska solana za djecu iz javnih ustanova Ljubica Popović i Đina Vrbica. Prema riječima Tamare Brajović, generalne direktorice Direktorata za zaštitu prirode, ideja je da se djeci predškolskog uzrasta kroz posmatranje ptica i edukativno druženje skrene pažnja na značaj očuvanja prirode i njenih bogatstava. Ona je podsjetila da se ove godine Dan planete Zemlje na globalnom nivou obilježava po 53. put, te da je to prilika da se stanovnici planete upozore na neophodnost drugačijeg ophođenja prema izvorima zagađenja. Uvijek jedno druženje, zajednički pristup, pogotovo ovakvo druženje kao što je danas bilo sa najmlađima i generacijama koje tek dolaze, uvijek osnova za promjene u odnosu, i to se misli naravno na pozitivni odnos prema zaštiti prirode, a samim tim da u budućnosti očekujemo da se pritisak sa naše strane, odnosno nekontrolisano korišćenje prirodnih resursa, smanji. Brajović je istakla da za posjetu nije slučajno izabran prostor Solane Ulcinj, jer je upravo on indikator odnosa sistema i društva prema vrijednim i zaštićenim prostorima. Mi predano radimo da jedan ovakav prostor obnovimo, da on se vrati na ono što je nekada bio, da ovim i divnim pticama, prije svega koje ovdje nalaze svoje stanište, obezbijedimo adekvatne uslove za gnježđenje, samim tim i da obezbijedimo očuvanje i adekvatno funkcionisanje ovog prostora kao funkcionalnog zaštićenog područja. Ministarstvo ekologije u narednom periodu planira da pokrene set aktivnosti kako bi obilježili još nekoliko važnih datuma sa ciljem podsjećanja na vrijednosti koje imamo kao bogatstvo prirode.